تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير تحلق في ثقا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الله تبارك وتعالى donosimo zahvalu svaku i na svemu subhanahu wa ta'ala i ono što znamo od blagodati, ono što ne znamo. Zahvaljujemo se njemu subhanahu wa ta'ala najviše na la ilaha illallah. Jer zbog la ilaha illallah mi smo ovdje. I zbog la ilaha illallah smo došli na ovaj svijet da bi bili iskušani ko će sa boljim dijelom doći pred Allaha subhanahu wa ta'ala. Salavat i selam donosim na Allahu poslanike miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, koji je dostavio la ilaha illallah onako kako mu je Allah subhanahu wa ta'ala zapovjedio. Donosim salavat i selam na Božijeg poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu porodicu, časne ashabe, koji su ponijeli la ilaha illallah i dostavili ga i istočno i zapadno. Prva generacija muslimana, koji su naučili od Muhammeda sallallahu alaihi wa sallama la ilaha illallah i njegovo značenje i ponijeli ga sa sobom puni ljubavi da dostave čovječanstvu, da dostave istoku i zapadu značenje la ilaha illallah da bi se spasili. Jer kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam jedne noći kada je ustao među ljude u Medini, kaže: Qulu la ilaha illallah tuflihu. Recite la ilaha illallah da biste bili spašeni. I donosimo selam i mir i dovimo za sve mu'mine do sudnjega dana, na sve sledbenike la ilaha illallah. Moj uvod ukazuje na temu koja će inša Allah ta'ala večeras biti. Govorit ćemo o riječi zbog kojeg je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio ljude i džinne. O riječi zbog koje je Allah tabaraka wa ta'ala stvorio nebesa i zemlju. Tako mi Allaha džennetske rijeke protiču radi la ilaha illallah. I džehennem se je zapalio i raspalio radi la ilaha illallah. I džennetske hurije čekaju na svoje muževe radi la ilaha illallah. Ni radi čega drugog. Shodno tome vrijedi govoriti o la ilaha illallah, znati i povećati svoje znanje, obnoviti svoje znanje, svoj iman sa la ilaha illallah, kao što je rekao Džundub ibn Abdillah radijallahu anhu, kada je rekao u vjerodostojnom hadisu kojeg bilježi imam Ibn Mađa u svome sunanu, kaže radijallahu anhu: bili smo dječaci i učili smo od Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, Allahovog poslanika, al-iman. Učili smo od njega sallallahu alaihi wa sallam la ilaha illallah, prije nego što smo učili od njega Kur'an. Thumma ta'alamna al-Qur'ana fazidna imanan bihi. Zatim smo učili Kur'an na pamet, pa nam se iman povećavao sa učenjem Kur'ana. Što znači da su ashabi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam prvo naučili la ilaha illallah i značenje la ilaha illallah. I koji su to uvjeti la ilaha illallah? Jer la ilaha illallah ima svoje uvjete, kao što je došlo Kur'anom i sunnetom. Znaju te uvjete oni koji znaju, a kao što kaže imam al-Hikami rahimahullahu ta'ala, nije poruka uslova i uvjeta la ilaha illallah da ih znaš nabrojati. Njih je 7. Mi ćemo inša Allahu ta'ala, najvjerojatnije nećemo stići ovaj put. Spomenut ćemo najvjerojatnije jedan samo uvjet la ilaha illallah i onda ćemo nastaviti sa šartovima la ilaha illallah. Nije 7. Nije, kaže imam al-Hikami, nije pouka i poruka šartova la ilaha illallah da ih znaš nabrojati.
Jer koliko je oni koji znaju nabrojati u svom životu, u svojoj praksi, u svojim kućama, na ulicama ne sprovode la ilaha illallah u svoje živote. A kaže koliko je običnih ljudi koji nemaju prevelikog znanja, da zna nabrojati, poredati, el-ilm, el-yaqin, el-qabul, el-inqiyad i tako dalje, ne znaju to nabrojati. Međutim, kad vidiš njihov život, vidjet ćeš da on živi la ilaha illallah iako ne zna da nabroji. Pouka je ovome drugom. A onaj koji zna nabrojati i sprovede la ilaha illallah i njegove šarte u svoj život, to još bolje. Dokaz da moramo učiti o la ilaha illallah i da moramo znati i povećati svoje znanje o dini islamu uopšteno, a o riječi zbog koje, kao što smo rekli, Allah stvorio subhanahu wa ta'ala i nebesa i zemlju i ljude i dao i na ovaj svijet radi te riječi, jeste fa'alem ennehu la ilaha illallah. Znaj da nema drugog Boga sem Allaha. Spoznaj la ilaha illallah. Spoznaj značenje la ilaha illallah. Jer Allah subhanahu wa ta'ala, kao što je došlo u dužem kuranskom ajetu koji govori o stanju ljudi na sudnjemu danu i o šefatu, o zagovaranju ljudi jednih za druge, jasno obznanjuje, jasno govori u svojoj knjizi da neće imati pravo na šefaat onaj koji ne bude kod se imao la ilaha illallah. Jer dodaje Tebareke wa ta'ala u kuranskom ajetu nakon što govori o šefaatu, kaže illa men šehide bil haqqi wa hum ja'lamun. Niko neće imati pravo na šefaat, na zauzimanje, illa men šehide bil haqq, osim onaj koji bude svjedočio istinom. Mufesiri kažu onaj koji bude svjedočio en la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Wahum ja'lamun. Ne samo da svjedoči, ne samo da kaže la ilaha illallah svojim jezikom. Kur'anski ajet nam otkriva i shodno tome i naređuje kako trebamo da se obhodimo prema la ilaha illallah. Wahum ja'lamun, a oni znaju, a oni su spoznali la ilaha illallah. Još jedan dokaz. Od Osmana radijallahu anhu. U hadisu koji bilježi Imam Muslim, da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao men mate, ko umre, wa huwa ja'lamu annahu la ilaha illa Allah, dakhala al-jannah. Ko umre, a spozna prije toga, sazna prije toga, nauči se prije toga da nema drugog Boga sem Allaha, to jeste da nema drugog istinskog božanstva koji je vrijedan obožavanja sem Allaha tebareke wa ta'ala, ko umre na tome, a to spozna i zna, dakhala al-jannah, ući će u džennet. Imam Nevevi u svome poznatom šarhu, objašnjenju, kod imama Muslima, a Nevevi je napravio prelijep, najbolji komentar na Muslimu zbirku hadisa, kaže ovo je dokaz i na tome je konsenzus islamskih učenjaka i ummeta i ehli sunnata wal džemaata, da onaj koji spozna la ilaha illallah i bude radio po la ilaha illallah na ovome svijetu, mora će ući u džennet. Tad će ući u džennet. On je stanovnika dženneta. Ako umre na tome, njemu je zagarantovan džennet. To je dokaz da oni koji rade po la ilaha illallah, da su od stanovnika dženneta. La ilaha illallah je negacija i potvrda. La ilaha illallah se sastoji iz dva dijela. Prvi dio je negacija, da negiraš sve ostalo mimo Allaha. Svaka druga lažna božanstva mimo Allaha tebareke wa ta'ala. Sve druge opcije, sve druge zakone, sve ono što ljudi obožavaju mimo Allaha, da negiraš s ovom riječu. I da budeš tom riječu zadovoljan i ubijeđen. Da nema drugog Boga. I da nema drugoga božanstva. Sem uzvišenog gospodara, i ovdje dolazi potvrda.
I ovdje dolazi potvrda. Da je Allah subhanahu wa ta'ala taj koji je vrijedan obožavanja. I da jedini onaj koji obožava Allaha subhanahu wa ta'ala, on je na pravome putu. I la ilaha illallah je milost. Jer je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam došao sa la ilaha illallah, a onaj koji je došao sa la ilaha illallah došao je sa rahmetom. Allah mi onaj koji dođe sa la ilaha illallah, on je došao sa rahmetom. Jer la ilaha illallah olakšava ljudima. Pogledajte u Indiji tamo kakvi sve nevjera ima. Ljudi na takozvane svoje hadževe, kako ih nazivaju, idu po 2000 kilometara pužući na stomaku. I vjeruju da im neće biti njihov hadž primljen osim na stomaku. Ko budu išli 2000 kilometara. Allah mi to je kazna prije one kazne. Na ahiretu. Ako se ne pokaje. Jer mi smo ubijeđeni ummet Muhammeda sallallahu alaihi wa sallame da onaj koji ne prihvati la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, a čuje za la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah i ne povjeruje, da će ući u vatru. I vječno će u njoj ostati. I to je Allahov rahmet. Jer mu je dao priliku, nakon što je spoznao, da se pokaje, da se vrati i da uđe u vjeru milosti. Allaha mi čitajte citate Kur'ana, čitajte biografiju Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Nema vjere, niti knjige, niti biografije jedne osobe koja je poziva na milost, koja poziva na rahmet, kao što poziva Kur'an, kao što poziva Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Zato je la ilaha illallah milost. I onaj koji prihvati la ilaha illallah vidjet će koliko je lahko. Ljudi se boje zato što ne znaju. Davno su Arapi rekli men jahile shay'an adah. Ko nešto ne poznaje, neprijateljski se prema njemu obhodi. Ishodno tome su kuranski ajeti. Kada je Hidr odbio Musa na prvo njegovo pitanje da mu postane učenik, to jest da ga prati, da bi naučio od njega ono što je Allah podučio Hidra, a nije Musa. Šta mu je rekao Hidr? وَكَيْفَ تَصْبِرُ عَلَى مَا لَمْ تُحِطُ بِهِ خُبْرًا. Ne možeš me pratiti. I razlog tome kaže, nećeš moći sa mnom se strpiti, jer kako ćeš se, kaže, strpiti na onome o čemu ništa ne znaš? Kako ćeš se strpiti na onome o čemu ništa ne znaš? Tako i ljudi koji ne znaju la ilaha illallah misle da ako prihvate islam, da on mora 24 sata da klanja, 24 sata na seždi da bude. Allaha mi, muslimani žive najljepšim životom. Jer Allah subhanahu wa ta'ala im daje beričat o njihovom životu. Da sa malo novaca je zadovoljan, da sa malim užicima zahvali svome gospodaru i on je sretniji od onih koji možda milione troše da bi udovoljili svojim strastima i opet nakon toga nisu zadovoljni. A musliman to sve potroši u halalu, možda potroši nekoliko maraka da izvede svoju porodicu, da prošetaju, da im nešto uzme u prodavnici i oni, alhamdulillah, vraćaju se sretni kući. Nekom kad bi to spomenuo od ljudi koji ne znaju Allah, kaže ja bez par hiljada ne mogu izaći. I to je istina. Jer on želi da upotpuni svoju sreću, a ne može upotpuniti ako nema la ilaha illallah u svojim prsima. Jer la ilaha illallah mora da bude u srcu. Da se izgovori jezikom i da se radi po tome. Zbog toga je neminovno znanje o šehadetu i o la ilaha illallah kako bi se znalo raditi po njemu. Jer Allah tebareke ve ta'ala nije spustio u Kur'anu znanje koje ne koristi. Svako znanje u Kur'anu koristi. Zato je poslanik sallallahu alejhi ve selleme dovio svome gospodaru da ga poduči znanju koje će mu koristiti. Kur'an je znanje koje koristi ljudima. I Allah je spustio znanje o la ilaha illallah da bi ljudi radili po tome. A kako će raditi po njemu ako ga nisu naučili i ako se nisu njemu podučili?
I sve ovo nama govori i dokazuje nam da treba da progovorimo o ovoj temi i da posjetimo sebe i vjernike i vjernice na značenje la ilaha illallah i na njegove šartove. Braćo i sestre, prvi šart la ilaha illallah i ono bez čega se ne može. I ono što su islamski učenjaci muhaddisi stavljali na početku svojih knjiga. El ilmu qabla el qavli wal amal. Znanje prije govora i prije rada, prije djela. Prvi šart la ilaha illallah je znanje. I ono je potvrda kuranski ajet je potvrda tome da je prvi šart la ilaha illallah el ilm, znanje, jeste da je Allah tebareke wa ta'ala rekao fa'alam annahu la ilaha illallah, znaj da nema drugog Boga sam Allaha, zbog toga je prvi šart la ilaha illallah znanje. I u taj šart ulazi otklanjanje neznanja. U taj šart ulazi otklanjanje neznanja od sebe. Jer je neznanje suprotno znanju. I neznanje je najveći neprijatelj čovjeku. I neznanje je to koje je odvelo Nuhov narod u propast. Jer kada su zaboravili na teuhid, kada su zaboravili na la ilaha illallah, počeli su da obožavaju onu petoricu dobrih ljudi kojima su sagradili kipove. I svi ostali narodi nisu skrenuli sa pravoga puta, osim kada je među njima se proširilo neznanje. I neće ummet Muhammeda sallallahu alaihi wasallam stati na noge sa dvijema nogama onako kako treba da ustane i da stane na ono mjesto na koje ga je Allah subhanahu wa ta'ala postavio. Kuntum khayra ummetin ukhrijat lin nas. Vi ste najbolji ummet koji se pojavio. Allah je dao ummetu Muhammeda sallallahu alaihi wasallam najuzvišenije mjesto među drugim ummetima. Na ummetu je da se popne na to mjesto. Na ummetu je da stane na to mjesto koje mu je Allah tebareke wa ta'ala dao sa znanjem o la ilaha illallah. Prvenstveno. I zbog toga je vrlo bitno da spoznamo la ilaha illallah, da i o njemu učimo, da se na njega podsjećamo, da čitamo knjige koje govore o la ilaha illallah, da bi ga bolje razumjeli, da bi shvatili i razumjeli šta od nas Allah traži, šta nam to zabranjuje, da naučimo o svome gospodaru, o Allahu subhanahu wa ta'ala, o njegovim imenima, o njegovim svojstvima, o njegovim atributima savršenim, kako bi povećali svoju bogobojaznost i kako bi kada povećavamo svoje znanje o Allahu subhanahu wa ta'ala, umanjivali grijehe. Jer onaj koji povećava svoje znanje na zdravim osnovama, i kažem na zdravim osnovama sa razlogom, jer ima ljudi koji imaju znanje, Allah im na to znanje povećava zabludu. Kao što Allah kaže u Kur'anu, وَأَضَلَّهُ اللَّهُ عَلَى عِلْمٍ, i Allah ga odveo u zabludu sa znanjem koje on ima kod sebe. Zato znanje na zdravim osnovama, zdravo znanje, od onih koji imaju pravo da govore o znanju, da od njih uči to islamsko znanje, kako bi povećao bogobojaznost, a umanjio griješenje. Jer sve što znaš više o svome gospodaru, sve te više stida mu griješiš. I neće ljudi se povesti za grijehom javno i tajno, osim zato što ne znaju o svome gospodaru gotovo ništa. Iako znaju, to im je znanje negdje u pozadini. To im je znanje negdje u pozadini njihove memorije. Zbog toga govor o Allahu, spominjanje Allaha, njegovih atributa, njegovih imena, o njemu subhanahu wa ta'ala, o njegovom znanju, o njegovoj prisutnosti, o njegovoj blizini, o njegovom uzvišenju, o tome šta voli i šta ne voli, o njegovim stvorenjima, o njegovom stvaranju kosmosa, nebesa i zemlje i mu'džizama, naravim pojavama koje je Allah subhanahu wa ta'ala dao, povećava mu'minima iman, li jezdadu imana, da bi povećali svoj iman i da bi samim time umanjili svoje griješenje. Mnogobrojni su dokazi koji potkrepljuju negaciju u samom početku la ilaha illallah, kao što smo rekli. I svi poslanici
bez izuzetka, su pozivali svoj narod da obožavaju samo jednog jedinog Boga. Samo jednog jedinog koji je vrijedan da se obožava, Allaha subhanahu wa ta'ala. Nema ni jednog poslanika koji je pozivao da ljudi obožavaju nekoga mimo Allaha subhanahu wa ta'ala od Adama alaihi salatu wasalam pa sve do Muhammeda sallallahu alaihi wasalam. Bez izuzetka. I Isa, i Musa, i Ibrahim, i Nuh, i Lut, i Salih, i Hud, i Yunus, i Zakarija, i Jahja, i Jusuf. Svi su oni pozivali u la ilaha illallah. Sve jedan. Svi su imali jednu poslanicu. To je ja qavmi u'budu Allaha ma lakum min ilahin gajru. O narode moj, Allaha obožavajte, vi drugog Boga sem njega ne imate. Odazvao se ko je se odazvao i spasio se ko se spasio, a odbio onaj ko je odbio i sam sebe time u propast odveo. Ebu Ishak prenosi od Ebul Ahwasa, a on od Abdullaha da je rekao. Kaže, Kur'an nosi sa sobom la ilaha illallah. Kur'an je Allahova uputa, kaže. Uzmite zbog toga što je on Allahova uputa, uzmite zbog toga od Kur'ana koliko god možete. Hudu minhu mastata'atum. Kaže, i ne znam da ima išta gore na ovome svijetu i udaljenije od hajra od kuće u kojoj se nauči Kur'an. وَلَا أَعْلَمُ شَيْئًا أَصْفَرَ مِنْ خَيْرٍ مِنْ بَيْتٍ لَا يُتْلَى فِيهِ كِتَابُ اللَّهِ. I kaže, tako mi Allaha ne znam da ima išta gore od prsa u kojima nema Kur'ana. Jer kaže, prsa u kojima nema ništa od Kur'ana je kebejtin harib. Poput napuštene kuće. La sukkana fiha. Nema u njoj ko da živi. Poput napuštene kuće koja je nakvasila dobro, nema prozora, promaha, puše kroz nju. Takva su prsa onoga koji ne uči Kur'an. A Kur'an je la ilaha illallah. Prvenstveno. I zamislite onaj koji ne zna o la ilaha illallah kakva su njegova prsa. I nije se onda čudom čuditi kad neko pobjesni na poruci. Kako nećeš pobjesniti? Čudo što nisi pobjesnio. Nauči la ilaha illallah da uspiješ na ovom svijetu. Allaha mi ko nauči la ilaha illallah uspjeće u školi. Jer će ga la ilaha illallah naučiti disciplini. Naučit će ga prvome šartu la ilaha illallah, to je znanje. I kad spozna da je prvi šart la ilaha illallah znanje, onda će reći, onda je nauka hajr. I postaće možda najbolji u svojoj oblasti. I ne znam dina, tako mi Allaha, ni znam opcije koja govori više o znanju od Islama. I koja više svoje sljedbenike tjera i savjetuje i ponavlja im i stalno im govori učite, spoznajte vjeru da biste znali, kao što kaže Imam Ali radijallahu anhu. Fa'lem il haqqa ta'rif rijalahu. Spoznaj istinu, značeš njegove sljedbenike. Nemoj slijediti ljude. Nemoj slijediti ljude. Slijedi istinu. Kada budeš slijedio istinu, onda će ti Allah subhanahu wa ta'ala zbog tvoje iskrenosti, a to je jedan od šartova la ilaha illallah, ihlas i sidq, drugi šart također. Zbog tvoje iskrenosti, Allah će ti dati basiru, da će ti pronicljivost da spoznaš sljedbenike la ilaha illallah. Prisjetimo se onog hadisa koji smo na početku spomenuli od Osman radijallahu anhu. Ko bude spoznao ko bude spoznao men mate wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhala al-janna. Ko umre a spozna la ilaha illallah ući će u džennet. Možemo li razumjeti da onaj koji ne spozna la ilaha illallah neće ući u džennet? Ili ne možemo? Možemo spoznati. Možemo to razumjeti. Jer iz hadisa se razumije jasno da onaj ko zna i ko spozna la ilaha illallah ući će u džennet. Dobro, ko ne zna ništa o la ilaha illallah, kako će ući u džennet? Ako džennet ima svoju kapiju, to je najvrijednija kapija i najvrijednija kuća.
ima svoj ključ, ključ la ilaha illallah. La ilaha illallah je ključ dženneta. Ako nekog ključ nema, one narezane zubce kako treba, kako će otvoriti vrata? Kako će spoznati i znati i voljeti i biti iskren u la ilaha illallah ako ne voli ono što Allah subhanahu wa ta'ala voli? Kako će tvrditi da je spoznao la ilaha illallah, a ne prezire ono što Allah prezire? Kako će tvrditi da je sljedbenik la ilaha illallah, a kada mu dođe od Allaha naredba, on se suprotstavi? Kada mu dođe zabrana, on je pod svaku cijenu prelazi. Ne mogu to biti sljedbenici la ilaha illallah. Nego, brate i sestro, budi ponosan što ti je Allah dao da možeš čuti ove riječi. Da možeš čuti ove riječi i razumjeti i shvatiti. I biti ponosan što ti je Allah olakšao i dozvolio ti da budeš od sljedbenika la ilaha illallah i potrudi se da budeš od takvi. I svim svojim silama i snagama i voljom i imanom i predanošću predaj se šartovima la ilaha illallah, uspjećeš. Kada je poslanik sallallahu alaihi wasallam poslao Muad ibn Džebela radijallahu anhu u Jemen, šta mu je rekao? Kaže, ti ideš narodu, poslan si narodu koji slijedi knjigu. Ahlul kitab. Prvo ono što ćeš ih podučiti ili prvo ono o čemu ćeš im reći o islamu je la ilaha illallah u jednom rivajetu. Prvo ih poduči la ilaha illallah. Fa in ata'uk, ako ti se pokore, ako kažu vjerujemo u la ilaha illallah, poduči ih da im je Allah propisao 5 vakata namaza. Allah mi koje su pouke ovom hadisu ove predaje. Kada bi izvukli samo jednu, dovoljno bi vam bila. A to je, o braćo muslimani, kako očekuješ od nekoga da uđe u džamiju i da klanja 5 vakata namaza i da bude pokoran svome gospodaru i da mu ne griješi i da ostavi alkohol, da se djevojka pokrije i tako dalje. A on ne zna la ilaha illallah. Pa nije ni logično. Ne zna svoga gospodara, nije spoznao la ilaha illallah, nije ga zavolio, nije mu se predao, nije iskren prema la ilaha illallah, kako će mu se pokoriti? Zato nam je zadaća i treba da nam bude cilj. Da kada govorimo o islamu i ljudima, kada predstavljamo din i islam i posjećamo i sebe i njih, jer je din nasiha. Din je savjet. I onom bratu kojim puno fali i sestri. I onom bratu i sestri kojim malo fali. Da mu govorimo o la ilaha illallah. Kao što je Džundub ibn Abdillah govorio. Učili smo od poslanika la ilaha illallah, zatim smo učili Kur'an, pa nam je Kur'an uz la ilaha illallah podizao iman. Ali prvo što su uzeli od poslanika je la ilaha illallah. Da napoje svoja prsa, da nakon što znaju la ilaha illallah, šta god da im dođe od Allaha, kažu sami'ana wa ata'ana. Čujemo i pokoravamo se. Molim Allaha tabaraka wa ta'ala da nam dadne znanje koje će nam koristiti. I da nas poduči on subhanahu wa ta'ala o istinskim značenjima la ilaha illallah. Da sprovedemo la ilaha illallah u svojim životima, a uz Allahovu pomoć tabaraka wa ta'ala nastavit ćemo sa šartovima la ilaha illallah sljedećeg predavanja, a molim Allah da nam dadne beričeta u našim životima i našim znanju i našim auqatima, vremenima. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير تحلق في ثقا